Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite vesti Radio Televizije Stara Pazova. Stara Pazova je jedna od retkih sredina u kojoj populacija raste i mesne zajednice koje je čine, kao i sama Stara Pazova, i geografski i ekonomski prerastaju nivo opštine, rekao je danas prilikom posete opštini državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave Ivan Bošnjak. Strateški cilj kome opštinsko rukovodstvo opštine Stara Pazova teži i usmerava svu svoju energiju proteklih 4 godine jeste upravo dobijanje statusa grada. Svi infrastrukturni projekti koji su do sada realizovani, rekonstrukcije centara većine naselja, investicije u zdravstvo, izgradnja savremenih objekata vrtića, obnova domova kulture, asfaltiranje svih ulica u naseljima, izgradnja saobraćajnica, obnova objekata iz oblasti kulture, sporta, kao i ulaganja u crkveno-verske objekte svih konfesija, ali i oni projekti na čijoj se realizaciji trenutno radi, usmereni su ka tom cilju, istakao je predsjednik Đorđe Radinović. Izmene i dopune Zakona o lokalnoj samoupravi će na bolji način redefinisati odnose između opštinskih organa i samih mesnih zajednica. Nadležno ministarstvo će opštinskom rukovodstvu pružiti punu podršku, a osim formalnih pretpostavki nema suštinskih za dobijanje statusa grada. Lokalna samouprava dobro radi, dobro upravlja zemljištem, nema problema sa likvidnošću, izdala je i obveznice, istakao je državni sekretar. Dobijanje statusa grada bilo bi korisno za privredu i građane, jer bi to omogućilo funkcionisanje svih institucija i službi, konkretno osnivanje komunalne inspekcije privrednog suda. Pre svega, to bi doprinelo još efikasnijoj administraciji, istakao je predsjednik Radinović. Pakistanski avion sa 47 putnika i članova posade srušio se danas u planinskoj oblasti na severu zemlje, javio je Reuters, pozivajući se na zvaničnika regionalne policije. Ranije su mediji preneli da je avion nestao sa radara ubrzo po poletanju sa aerodroma u Čitralu na severu zemlje. Kako su prenele agencije, avion je poletao za Islamabad. Predstavnici civilne avijacije su objavili da je u letelici bilo 47 osoba. Spasilački timovi pretražuju mesto pada aviona. U vladi Srbije danas je potpisan prvi u nizu ugovora između Evropskog investicionog fonda i poslovnih banaka na realizaciji programa EU Kosme, koji srpskim preduzećima obezbeđuje nove, povoljnije izvore finansiranja. Kako je rečeno, za sada je obezbeđeno ukupno 60 miliona evra koja će se srpskim preduzećima nuditi za nabavku obrtnih sredstava na rok od 36 meseci uz jako nisku kamatu i bez hipoteke. Maksimalni iznos koji može da dobije neko preduzeće je 150.000 evra, a minimalni iznos nije definisan, dok kamatna stopa zavisi od kreditne sposobnosti i kreće se od minimum 2,39 do 7,75%. Ministar privrede Srbije Goran Knežević kazao je da je današnje potpisivanje ugovora veoma značajno za mala i srednja preduzeća i preduzetnike, koji su kičma razvoja svake zemlje jer im obezbeđuje povoljnije uslove za kredite. Građani koji do sada nisu podneli zahtev za zamenu stare zdravstvene isprave za novu elektronsku karticu zdravstvenog osiguranja mogu to da urade i na šalterima Pošta Srbije u 1661. poslovnici širom Srbije. Pravo podnošenja zahteva imaju sva fizička lica koja imaju aktivnu prijavu na zdravstveno osiguranje, navodi se u saopštenju Ministarstva uprave i lokalne samouprave. Na istom šalteru na kom se vrši podnošenje zahteva vrši se i uplata troškova za izdavanje zdravstvene kartice, što predstavlja dodatnu uštedu vremena. Krajnji rok za podnošenje zahteva je 31. decembar. U vestima Radio Televizije Stara Pazova jedna servisna informacija. Sutra u naselju Banovci Dunav u periodu od 9 do 13 časova bez struje će biti zgrada 1A, ulaz 3 i 5, kao i zgrada 1B, ulaz 4 i 5. Na sednici proširenog saziva Privrednog saveta opštine Stara Pazova juče u kući fudbala Staropazovačka tehnička škola saopštila je nameru da uvede novo zanimanje tehničar mehatronike. Na skupu kome je pored predstavnika lokalne samouprave i Razvojnog fonda Vojvodine prisustvovao i veliki broj privrednika, predstavnici škole su želeli da čuju ima li privreda potrebe za ovim multidisciplinarnim zanimanjem koje ima odličnu prođu u inostranstvu. Profesor Saša Đekić kaže da se
ovo zanimanje 2007. i 2008. godine kao ogledni profil pokazalo opravdanim. Arizah Čaušević, dugogodišnji privrednik i predsjednik opšteg udruženja preduzetnika Stara Pazova, je podržao ovu ideju uz napomenu da mehatronika nije nova disciplina, nego da je nastala 1969. godine. Na sastanku je bilo reči i o saradnji škole sa firmama u vezi obavljanja profesionalne prakse i o drugim pitanjima od zajedničkog interesa. Decembarsko Feniksovo poselo održano sinoć u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi bilo je posvećeno Međunarodnom danu osoba sa invaliditetom. U poetskoj večeri učestvovali su pesnici i recitatori iz Srema koji su ulepšali ovo veče ljudima za koje poselo predstavlja jedini izlazak, ali ujedno dobili za uzvrat ne samo mnogo aplauza, već i osmeha i ljubavi. Jelica Despot, predsjednica Društva za afirmaciju invalida Feniks, uručila je zahvalnice institucijama i pojedincima učesnicima u akciji Ubaci čep za kupovinu invalidskih kolica. Veče su svojom pesmom ulepšale i sestre Radivojević. Prerastanje školske dramske sekcije Pepo Krsto iz Surduka u registrovano amatersko pozorište obeležit će se mini pozorišnim festivalom u Surduku od 9. do 11. decembra. Festival pod nazivom Dani glume otvorit će glumica Ljiljana Blagojević u petak uveče u 20 časova, nakon čega će uslediti pozorišna predstava Večera budala u izvođenju članova dramske sekcije Društva Branko Radičević iz Stare Pazove. U subotu će publika moći da uživa u predstavi I tako amaterskog pozorišta iz Banatskog Karađorđeva, a u nedelju sa početkom u 19.30 u koncertu Tamburaškog orkestra Društva Golubinci. Zatvaranje festivala uveličaće premijera pozorišne predstave Dom za vešanje u izvođenju članova amaterskog pozorišta Pepo Krsto. Jedno od retkih seoskih dobrovoljnih vatrogasnih društava u Sremu funkcioniše u najužem selu Pećinačke opštine. Reč je o dobrovoljnom vatrogasnom društvu Despot Đureć Branković, koje je nakon poplava 2014. godine uz podršku vatrogasne jedinice u Pećincima i lokalne samouprave opštine Pećinci osnovano na inicijativu nekoliko najhrabrijih meštana sela Kupinova. U želji da pomognu u lokalnoj zajednici 11 vatrogasaca, među kojima su i dve žene, dobrovoljnog vatrogasnog društva u Kupinovu na raspolaganju su meštanima. Formiranje pomenutog društva bilo je neophodno uzimajući u obzir da je vatrogasna jedinica u Pećincima od Kupinova udaljena 30 km. U Sarajevu će od 8. do 11. decembra biti održano prvenstvo Balkana u karateu. Među učesnicima na prvenstvu naći će se i reprezentacija Srbije. Iz karate kluba Fronta iz Stare Pazove nastupit će 4 takmičara u borbama. Velibor Pucar će nastupiti u konkurenciji mlađih seniora, Đorđe Tešanović kao junior, a u konkurenciji kadeta takmičit će se Marko Mihajlović i Daniel Vukašinović. Vreme sutra tokom jutra maglovito i veoma hladno sa mrazom. Tokom dana prohladno, a magla i niska oblačnost mogli bi se zadržati i tokom većeg dela dana. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura -5, maksimalna dnevna 4 stepena. Poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje vesti. Hvala na pažnji i prijatno provedite ostatak večeri.